blagosiljati, Tebe hvaliti, Tebi blagodariti, Tebi se klanjati na svakome mestu vladavine Tvoje. Ti si Bog neiskazan, nevidljiv, nepostižan. Uvek jesi i na isti način jesi. Ti jedinorodni Sin Tvoj, Duh Tvoj sveti. Ti si nas iz nebića pribio u biće i kada smo otpali, podigo si nas opet i nisi odustao dok nas nisi uzveo na nebo. Ti si nam darovao nam carstvo Tvoje buduće i za darimo Tebi, jedinorodome Sinu Tvom i Duhu Tvome svetome za sva znana i neznana, vidljiva i nevidljiva dobročinstva koja su nam učinjena. Blagodarimo Ti za službu ovu koju si izvolio da primiš iz ruku naših, iako pred Tobom stoje hiljade arhanđela i nebrojeno mnoštvo anđela, hirovimi, serafimi, šestokrili, mnogooki, krilati koje lebde, pojući pobedničku pesmu, kličući, uzvikujući i govoreći: čovekoljubivi vladiko, i mi kličemo i govorimo: si presveti jedinorodni Sin Tvoj, Duh Tvoj sveti, svet jesi i presveti, veličanstvena je slava Tvoja. Ti si tako zavoleo svet Tvoj da si Sina svoga jedinorodnoga dao, da svaki koji veru u njega ne pogine, no da ima život večni. On došavši i ispuniši sav domostroj spasenja za nas u noći u kojoj beše predan, upravo ga samoga sebe predade za život sveta, uzevši hleb u svoje svete i prečisti neporočne ruke, blagodari, blagoslovio sveti i prelomi dade svojim svetim učenicima i apostolima, rekavši: primite, jedite, ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. Tako isto i čašu, neće mi govoriti. Pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta, koja se za vas i za mnoge izliva na otpuštenje grehova. Sećajući se dakle ove spasonosne zapovesti i svega što radi zbilo, sećajući se krsta, groba, tridnevnoga vaskrsenja, sećajući se uzlaska na nebesa i sedenja s desne strane, i sećajući se i drugog i slavnog dolaska: Tvoje, o Tvoji, Tebi prinoseći, zbog svega i za sve. Slovesnu i beskrvnu službu i molimo Te i prizivamo i preklinjemo: ispošli Duha Tvoga Svetoga na nas i na ove predložene darove, i učini ovaj hleb časnim telom Hrista Tvoga. Amin. A to što je u čaši ovaj časnom krvlju Hrista Tvoga, pretvorivši Duhom Tvojem Svetim, da vas Gospod Bog pomenu u carstvu svome, svakda sada i uvek i u vekove vekovan, da ove svete tajne budu onima koje se pričešuju na trezvenost duše, na otpuštenje grehova, na zajednicu Duha Tvoga Svetoga, na ispunjenje carstva nebeskoga, na smelost prema Tebi, ne na sud ili na osudu.
Još ti prinosim ovu slovesnu službu za preminule u veri, za praoce, za otce, za patrijarhe, za proroke i apostole, za propovednike i evanđeliste, za mučenike, za ispovednike, za podvižnike i za svaki duh pravednika preminulog u veri. Osobito za presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu mladičicu našu Bogorodicu i prisno Djevu Mariju. I krstitelja, za svete slavnih sehvalne apostole, za svetog velikog mučenika cara Lazara, čiji spomen slavimo, i za sve tvoje svete, čiji molitvama poseti nas, o Bože, i pomeni sve preminule u nadi na vaskrsenju u život večni, sve vojskovođi vojnike i branitelje naše, koje na Kosovu polju život svoj položiše na braniku, vere naše za krst čast i slobodu zlatnu, i upokoji Bože naš, gde sija svetlost lica Tvoga. Još Ti se molimo, pomeni, Gospode, svoje episkopstvo pravoslavnih, koji pravilno upravljaju reču istine Tvoje, prezviterstvo svo, u Hristu džakonstvo i sav svešenički red. Još Ti prinosim ovu razumnu službu za vaseljenu, za svetu sabornu i apostolsku crkvu, za one koji žive u nevinosti i časnim životom, za blagoverni hristoljubivi i pravoslavni rod naš, da tih i miran život poživimo u svakoj pobožnosti i čistoti. Najpre pomeni, Gospode, svjatješega arhijepiskopa i patrijarha našega Irineja i episkopa našega Davida, i daruj ih svetim Tvojim crkvama u miru, zdrave, čitave, časne, dugovečne, i da pravilno upravljaju reču istine Tvoje. Meni, Gospode, preosveštenoga episkopa našeg Andreja, i daruj ga svetim Tvojim crkvama u miru, čitava, časna, zdrava, dugovečna, i da pravilno upravlja reču istine Tvoje. Pomijani, Gospodi, preosješenješago arhijereja našego Andreja, prinosjašago sjatija Darisija, Gospodevi Bogu našemu, ozdravi spaseni roda našego, i ovsje, i za vsje. Pomeni, Gospode, one koje plove, putnike, pomeni bolesnike i pačenike, zarobljenike i spasenje njihovo. O, Gospode, pomeni one koje plodove donose, i one koje dobro tvore u svetim crkvama Tvojim, i one koje se sećaju sirotinje, i na sve nas nispošli milost Tvoju. Ko je na redu? Može. I daj nam. Daj nam da jednim ustima, jednim srcem slavimo i pevamo prečasno i veličanstveno ime Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha,
sada i uvek i u vekove vekova. I da budu milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. Opet i opet u miru, Gospod.